Mere ruralnog razvoja naročito su bile privlačne za sve poljoprivredne proizvođače sa područja opštine Čajetina, koji su se i ove godine prijavljivali u velikom broju i ostvarili pravo na subvencije. Tu bih izdvojio investicije u fizičku imovinu. To je nabavka priplodnih grla stoke, mehanizacije i opreme. A ono što je bitno jeste da, eto da kažem, ove godine, za razliku od prethodnih, imali smo jednu meru podrške mladima, gde smo kroz tu meru htjeli da afirmišemo, odnosno podržimo mlade poljoprivrednike da unaprede svoju, u ovom slučaju, stočarsku proizvodnju, pa smo mladim poljoprivrednicima omogućili da konkurišu, izraze želju koju bi to rasu gajili, tako da su se prijavili, ostvarili pravo na tom konkursu i ove godine, do kraja godine, bit će im podeljena priplodna grla. Prvi javni poziv trajao je od 1. do 30. aprila, a prvi put ove godine bit će i drugog poziva, i to od 1. do 31. oktobra. Očekujemo da će poljoprivrednici prosto iskoristiti tu šansu i da će pokazati interesovanje kao i prethodnog puta i prethodnih godina. Budžet za poljoprivredu opštine Čajetina ove godine iznosio 25 miliona dinara. Prethodnih godina je to bilo više, ali moramo da budemo, da kažem, i svesni činjenice da je od 2014. a intenzivno od 2016. godine opština izdvojila značajna sredstva i da su poljoprivrednici s teritorije opštine Čajetina znatno, da kažem, unapredili i poboljšali svoju poljoprivrednu proizvodnju, i da se ono što čime se opština Čajetina može pohvaliti, to je da se na teritoriji Čajetine uvećao stočni fond. U ovom drugom pozivu poljoprivrednici će moći da računaju na podsticaje u nabavci stočnih priplodnih grla, mehanizacije i opreme, gde su izdvojena i uvećana značajna sredstva, a moći će da računaju i na povraćaj sredstava kod osiguranja. Procenat povraćaja se razlikuje. Naprimjer, kod investicije u fizičku imovinu, zavisno gde ste kupili stoku, naprimjer priplodna grla, zavisi, iznos povraćaja se kreće od 30 do 40% plus onih 5%, ako je nosilac poljoprivrednog gazdinstva žena ili lice mlađe od 40 godina, a ono što je, eto da kažem, se razlikuje i u okviru same mere u sektorima. Tako, naprimjer, pčelarstvo je podržano sa 40% plus onih 5%, dok, na primjer, osiguranje, ovom prilikom eto da kažem, da je procenat povraćaja 60%. Ukupno 4 konkursa koji se odnose na fizičku imovinu, preradu, upravljanje rizicima i seoski turizam objavljeni su na sajtu Zlatiborskog ekoagrara, gde se svi zainteresovani poljoprivredni proizvođači sa područja opštine Čajetina mogu upoznati sa detaljima.